44 минута, 46 секунди. Слободни ударац. Баждаревич. Prihvaća Safet Sušić, ne sam Safet. I sad još možemo primiti gol. Sad još možemo primiti gol. 45 minuta, 12 sekundi. I evo šanse za Bugare. Sjajna šansa. I Simović ima sreću. Kakva je to drama. Evo još jednom Simović. Nema više vremena za bilo šta. Nema vremena. 45-38. Vujović. Vujović. Evo šansa. Gol. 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 Ljudi, pa je li to moguće? Ludnica, šta je ovo? Šta će se ovo dogoditi? 3-2. Pa ljede, šta je ovo? Šta je ovo? Radanović! Radanović, Radanović! Pa je li to moguće, ljudi moji, kakva sreća! Ma je li to moguće? Tresu se tribine! A šta ću vam reći, poštovani gledalci, evo, vidite... Vidite šta je to, 3-2 Radanović, reprezentacija Jugoslavije ide u finale. Jo, ovo je bilo za infarkt. Ovo je bilo... Ma je li to moguće, ali rekao sam jedno vrijeme da nikad ništa nije savršeno. Ništa nije gotovo dok ne... Završi utakmica dok sudac ne da zna, neka to upamtimo svi, pa i ja. Poštovani gledalci, 3-2, 3-2. Dakle, svakog trenutka čekamo kraj. Sudac, Jamo Castillo, gleda na svoj sat, sada je već to. Prošlo 46-47 minuta igre. Sudac je digao bio ruke. Da vidimo i kraj sad ovog trenutka. Ma nemam šta drugo reći, poštovani gledalci, nego ludnica. Šta ću, oprostite na toj riječi, jer nemam, ovog trenutka ne znam ni drugu jednu riječ.